najvažnijim vijestima dana dodajemo informaciju da je održana sjednica stručno-operativnog tima kriznog štaba grada Novog Pazara. Sjednicu je pratila naša reporterka Saima Ređepefendić i ona u drugom dnevniku donosi najnovije informacije. Predstavnici stručnog operativnog tima grada Novog Pazara razmatrali su trenutnu epidemiološku situaciju u regiji. Rečeno je da raste broj novozaraženih u okruženju, povećava se broj hospitalizovanih u opštoj bolnici i privremenoj u Novopazarskoj banji, kao i prvi pregleda u COVID ambulantama. Smeštajni bolnički kapaciteti biće prilagođeni potrebama i eventualnom većem broju zaraženih. Vidite da se povećava broj novootkrivenih, novoinficiranih. Pre 7 dana imali smo jednocifreni broj, ovih posljednjih 7 dana imamo dvocifreni broj novoinficiranih i otkrivenih. Tako da prosečno u toku ovih 7 dana imamo preko 20 novootkrivenih, novoinficiranih pacijenata. Imamo povećanje broja također i pregleda u COVID ambulanti. Taj broj je sada trocifren, preko 100. Ono što nas zabrinjava da je povećani broj prvih pregleda u COVID ambulanti, a od pre 10 dana dobili smo i PCR brze testove, gdje testiramo pacijente prema svim indikacijama i svi ti pacijenti koji se testiraju, ne treba ih testirati i ovim PCR metodom zato što se oni smatraju da su pozitivni. Vidimo da posljednjih dana imamo i povećan broj takvih pacijenata, a još i treći faktor koji pratimo, odnosno parametar, da je povećan broj hospitalizovanih pacijenata u opštoj bolnici u Novom Pazaru. Sagledavajući situaciju i okolnim gradovima, u Tutinu, posebno Sjenici, povećan je broj iz Raške pacijenata koji dolazi i leči se u opštoj bolnici u Novom Pazaru. Onda smo, sagledavajući celu tu situaciju, da nam se ne bi ponovio scenariju od prije 2 mjeseca, razmatrali smo mogućnost da imamo negdje oko preko 400 lešajeva. U tom pogledu sve pripreme koje su, zahvaljujući izveštaju direktora opšte bolnice, dobili smo da opšta bolnica može da primi negdje oko 300, između 300 i 350 pacijenata. Imamo jednu alternativu, to je Novopazarska banja, gdje imamo da tu može da bude negdje oko 100 pacijenata. Tu imamo i 9 do 12 pacijenata da su već hospitalizovani. Na sastanku je bilo reči i o alternativnim prostornim rješenjima za smeštaj obolelih od COVID-a, kao što je Hotel Palma. A procenu o tom prostoru daće sutra epidemiolozi iz Instituta za javno zdravlje Batut koji će doći u Novi Pazar. Također nije isključena mogućnost da medicinska škola ponovo bude pretvorena u COVID bolnicu. Cilj je obezbediti 500 bolničkih mjesta, dodaje Spahić. Brinjava nas pored prostora oprema, da vidimo koliko imamo obezbeđeno ležajeva sa kiseonikom, da vidimo da li to sve dobro funkcioniše. I treće, to je kadar koji nas jako zabrinjava. Nemamo dovoljno lekara, svjesni smo da su naši lekari zamoreni i premoreni. Svjesni smo da ne možemo sad tražiti pomoć sa strane, jer je svima potrebno. Nažalost, mi nismo u takvoj situaciji da sada vratimo sve ono dobro što su nama dali drugi. I uzimajući to u obzir, onda smo se bazirali na te preventivne mere. Zato je sa nama bila ovdje inspekcijska služba. Dogovorili smo sa njima da se sve ove protivepidemijske mere maksimalno poštuju, da tu bude nulta tolerancija, da se poštuje radno vrijeme, da se poštuje nošenje maski, da apelujemo na sve naše građane da se zaista pridržavaju svih protivepidemijskih mjera. Posljednji je trenutak. Još jednom upozoravam da su ove 2 sedmice koje su ključne za Novi Pazar. Još jednom molim građane da se pridržavaju protivepidemijskih mjera. Nema vakcine, nema adekvatnog leka. Da bismo izdržali i da bismo obranili Novi Pazar, hajmo sad da budemo složni, hajmo da budemo jedinstveni i hajmo svi da se maksimalno pridržavamo, maksimalno da nosimo maske, one štite, da se pridržavamo distance od 2 metra i da koristimo dezinfekciona sredstva. S obzirom da je Republički krizni štab doneo rigoroznije mere kako bi se sprečilo širenje koronavirusa, i kontrole njihovog poštovanja će u narednom periodu biti pojačane.
Što se tiče rada inspekcijskih službi, to nije samo rad sanitarne inspekcije. Sve inspekcije i republičke i opštinske su zajedno na istom zadatku. Svi pomažu kontrole i svi, znači, vrše kontrole u objektima. Naravno, u saradnji sa policijskom upravom grada Novog Pazara. Tako da se kontrolišu pojačano sad zbog pojačanih epidemioloških mera, zbog radnog vremena koje ste vidjeli sami da je sad drugačije. Kontrolišu se svi objekti koji se zateknu u radu nakon vremena koje je predviđeno. Sa sastanka je poručeno da ćemo samo pridržavanjem svih epidemioloških mera uspjeti da se sačuvamo i odbranimo Novi Pazar, sebe i svoje najmilije od koronavirusa, ali ćemo odgovornim ponašanjem pomoći zdravstvenom sistemu da dobro funkcioniše.